Hvala ti, Vesna. A odbornici Skupštine grada Čačka jednoglasno su usvojili deklaraciju protiv prometa i upotrebe genetski modifikovanih organizama. Time je Čačak postao prvi grad u Srbiji netolerantan na genetski modifikovane organizme. Idemo u Čačak, tamo je Branko Stevanović. Branko, dobro jutro i kakve su prve reakcije Čačana na tu deklaraciju? Dobro jutro iz Čačka. Možemo reći da su reakcije uglavnom pozitivne. Čačani su naime i pre ove deklaracije prednjačili, da tako kažemo, u borbi protiv genetski modifikovane hrane pre svega. Zeleni Srbije ovde su organizovali nekoliko predavanja i tribina, a prikupili su i oko 1500 potpisa građana za peticiju protiv GMO. Pokret Dveri sada kao predlagač doprineo je da Čačani prvi prihvate inicijativu svog zemljaka, profesora Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu, doktora Miladina Ševarlića, da lokalne samouprave u Srbiji dosledno poštuju zakon o GMO i da ne dozvole proizvodnju i širenje ovakvog, pre svega, semenskog materijala. Ovo je prvi samo korak u tom planu, inicijativi profesora Ševarlića. Prvo ide grad Čačak, naravno, nakon toga će ići i ostale opštine, tako da će vrlo brzo i Moravički okrug biti ne samo grad kao prvi grad, nego će i Moravički okrug biti kao prvi okrug u Srbiji koji je, da kažem, teritorija netolerantna za genetski modifikovane organizme. Srbiji, to je moje lično mišljenje, u ovom trenutku apsolutno nisu potrebni takvi materijali u poljoprivrednoj proizvodnji, uključujući tu sorte voća i povrća, vinove loze, zatim semena i drugih ratarskih i krmnih biljaka, iz prostog razloga što bi to vuklo za sobom brojne konsekvence u negativnom smislu, pre svega sa tog materijalnog aspekta. O štetnim uticajima genetski modifikovane hrane na životnu sredinu i zdravlje ljudi nauka će tek u narednim decenijama dati odgovore. Ako bi Srbija uvela proizvodnju genetski modifikovane hrane, direktna šteta za poljoprivredu i privredu iznosila bi oko 500 miliona evra, istakao je autor deklaracije dr. Miladin Ševarlić. Ne treba zemlja koja ima svega 7,5 miliona stanovnika na ovako lepoj i bogatoj površini da proizvodi genetski modifikovanu hranu, već organsku hranu. Ako se proglasimo za zemlju bez genetski modifikovanog semena i hrane, rašće izvoz našeg sadnog materijala, našeg semena i naših poljoprivrednih proizvoda i to je ogroman šansa za boljitak Srbije. Pokret Dveri pokrenut će inicijativu na sednici Odbora za zaštitu životne sredine Republičke skupštine da se cela Srbija proglasi za netolerantnu na genetski modifikovane organizme. Sednica Skupštinskog odbora zakazana je za 6. februar, pa ćemo uskoro vidjeti kakva će biti dalje sudbina ove inicijative. Studio. Hvala, bio je to Branko Stevanović koji se za Dnevnik javio iz Čačka.